ne može patrijarh da ide, a da mu baldahin nose gardisti. Ne mogu kivot sa moštima Nikolaja Velimirovića da nose gardisti, jer to je vojska Srbije, a nije srpska vojska. Ne može da se unosi badnjak u predsjedništvo, jer je to verski čin, a predsjedništvo je državni organ. Ne može MUP da ima krsnu slavu. Ne mogu javna preduzeća da imaju krsnu slavu. Ne mogu oficiri vojske Srbije da kleče na verskom obredu. Nek skinu uniforme pa nek puze ako hoće. Ne mogu stranke da imaju krsnu slavu. Ne mogu. Stranke su, ako hoće, nek prave sebi šta hoće. Stranke su dobrovoljna udruženja. Mm-hmm. I to, nek rade šta hoće.